Rejsul Ulema je zahvalio ambasadoru na pomoći države Katar u obnovi Bosne i Hercegovine, a posebno pomoći u realizaciji projekata islamske zajednice, u čemu su najznačajniji obnova zgrade Fakulteta islamskih nauka i izgradnja nove zgrade Gazi Husrev Begove biblioteke u Sarajevu. Rejsul Ulema je lično zahvalio i ambasadoru Al-Hajriju na dobroj saradnji s islamskom zajednicom. Zamolio je ambasadora da prenese selame i zahvalu emiru Katara na srdačnom prijemu prilikom nedavne posjete delegacije islamske zajednice Kataru na čelu s Rejsul Ulemom.